U gradskoj vijećnici grada Rijeke održana je komemoracija za maestra Dušana Prašelja, koji je preminuo u 88. godini života. Bio je skladatelj, dirigent, voditelj zborova i čuvar autohtonog melosa Primorja, Istre i Otoka. Maestro Dušan Prašelj bio je učenik Ivana Matetića Ronjgova i promicatelj njegovog stvaralaštva. Bio je nepresušni izvor, ideja, vizionar i začetnik. Osmislio je mnoge programe. Matetićevi dani, Mantinjada po Ronjgi, Proljeće u Ronjgima, Večeri pun Matetićevega ognjišnja, kao i mnoge druge, koji danas više od 40 godina okupljaju zaljubljenike u domaću besedu Kanat i Sopnju. Maestro Prašelj bio je i dugogodišnji ravnatelj ustanove Ivan Matetić Ronjgov i njegov glavni čimbenik i pokretač. Promovirao je primorsko-istarski glazbeni idiom i literalni izričaj. Sve što je radio bilo je namijenjeno oživljavanju i očuvanju starih narodnih običaja i baštine našeg kraja. Dobitnik je dvije nagrade grada Rijeke, nagrade za životno djelo i plakete Marulić Čakavskog sabora, kao i županijske nagrade za životno djelo. Zahvaljujući upornosti profesora Prašelja da motivira i pokrene širu društvenu zajednicu, obnovljena je Matetićeva rodna kuća, a općina Viškovo dodijelila mu je nagradu za životno djelo. Ponosni smo na očuvanje rodne kuće koja je postala mjesto njegovanja glazbe, tradicijske kulture i običaja. Napustio nas je veliki čovjek ovog našeg kršnog primorskog kraja u kojem se rodio i kojeg je neizmjerno volio, rekao je župan odavši počast pokojnom maestru. Njegov doprinos primorsko-goranskoj, istarskoj, ali i nacionalnoj kulturi je nemjerljiv, a bogato nasljeđe koje nam je ostavio obvezuje nas da ga čuvamo i trajno baštinimo. Maestro Dušan Prašelj pokopan je na groblju Trsat.